U znak sećanja na 11. novembar 1918. godine, kada je u Francuskoj u specijalnom vagonu maršala Ferdinanda Foša potpisano primirje u Prvom svetskom ratu, u našoj i svim zemljama koje su potpisale sporazum, u četvrtak će biti obeležen Dan primirja. Ovaj praznik se obeležava od 1919. godine, dok je Narodna skupština Srbije krajem 2011. godine usvojila izmene zakona o državnim i drugim praznicima, kojim je predviđeno da se Dan primirja svečano obeležava i da bude neradni dan. Koji je sutra praznik? Prvog srpskog ustanka nešto. Pa ja mislim državni praznik nešto u vezi Prvog svjetskog rata. Ja mislim da je primirje u Drugom svjetskom ratu. Povodom obeležavanja državnog praznika Dana primirja u Prvom svjetskom ratu, javna preduzeća i ustanove neće raditi ili će sugrađanima pružati usluge kroz dežurstva. Zbog državnog praznika u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u četvrtak će biti organizovano dežurstvo od 8 do 14 časova i to u ambulantama opšte medicine u Staroj i Novoj Pazovi i Starim Banovcima. Kada je u pitanju služba za zdravstvenu zaštitu dece, dežurstvo će biti organizovano u dečijem dispanzeru u Staroj Pazovi od 8 do 14 časova. Covid ambulanta u četvrtak radi uobičajeno od 7 do 19 časova, dok vakcinalni punkt na pazovačkim bazenima sutra neće raditi. Služba hitne medicinske pomoći dežura 24 sata, a apoteke prate rad dežurnih ambulanti. Za javno komunalno preduzeće vodovod i kanalizaciju u četvrtak je neradni dan, a eventualni kvar građani mogu prijaviti na broj telefona 022-310-330. Javno komunalno preduzeće Čistoće u četvrtak radi normalno, odnose smeće iz domaćinstava po rasporedu i prazne kontejnere u svim naseljima. Na svim autobuskim linijama saobraćajnog preduzeća Lasta Srem Stara Pazova bit će primenjen red vožnje za nedelju. Na dan primirja neće raditi ni pošta. Na državni praznik ni ekspoziture i filijale brojnih banaka u Staropazovačkoj opštini neće raditi sa klijentima. Jesenji raspust je u toku i za osnovce i srednjoškolce i bit će aktuelan do 14. novembra 2021. godine. Predškolske ustanove na teritoriji Staropazovačke opštine dan primirja također neće raditi. Narodna biblioteka Dositej Obradović sutra neće raditi sa čitaocima. Trgovinski i zanatski objekti će uglavnom raditi po ustaljenom radnom vremenu. Za simbol državnog praznika uzet je cvet Natalina Ramonda, takozvana biljka Feniks, u znak sećanja na stradanja koje je Srbija podnela, a zatim se ponovo uspostavila kao država. Inače, ovaj četvrtak će biti jedan od 13 prazničnih dana koje smo imali u toku 2021. godine, ujedno i posljednji do nove godine.